Srbija posle nabavke MIG-ova iz Rusije i Belorusije ubrzano jača svoju helikoptersku eskadrilu nabavkom 16 novih helikoptera i tako postaje ozbiljna vazduhoplovna sila. Već je kupljeno 9 Airbusovih helikoptera H-145M, 5 za vojsku i 4 za policiju. Te letelice biće isporučene do kraja ove godine. Istovremeno iz Rusije nam stižu još 4 transportna Mi-17 i 4 borbena Mi-35 koji su zbog svoje razorne moći na zapadu poznati kao đavolje kočije. Također Srbija pregovara i o nabavci borbenih helikoptera tipa Super Puma H-215 koje posjeduju najmoćnije evropske vojske. Iz Ministarstva odbrane kratko su potvrdili da su pojedini dogovori već sklopljeni i da se uskoro očekuje primopredaja letelica. U toku je realizacija projekata nabavke 5 helikoptera H-145M. Zaključeni su i ugovori o nabavci 4 borbena helikoptera Mi-35M i 3 transportna helikoptera Mi-17, rečeno je u Ministarstvu odbrane. Izvor iz državnog vrha kaže da će Srbija uskoro moći da se pohvali izuzetno moćnom i multifunkcionalnom helikopterskom eskadrilom. Airbusov helikopter H-145M jedan je od najsavremenijih u svojoj klasi i veoma je rasprostranjen u svetu. Koristi ga i američka vojska. Od 5 Airbusova namenjenih za vojsku, 3 će biti naoružana, a 2 će se koristiti za traganje i spasavanje. Pored 2 člana posade u njega može da stane još 9 vojnika i na sebi može da ima raketno i mitraljesko naoružanje. O ruskim đavoljim kočijama ne vredi trošiti reči, jer pored vatrene podrške trupama na zemlji mogu da služe i za specijalni desant, za transport naoružanja i opreme ili evakuaciju ranjenika s linije fronta. Takvi jurišni borbeni helikopteri su nam baš nedostajali, objašnjava izvor. On dodaje da je u opticaju i nabavka 3 srednje transportna helikoptera Super Puma H-215 za potrebe helikopterske jedinice MUP-a Srbije.